Socijaldemokratska unija Bosne i Hercegovine na predstojeće opšte izbore u našoj zemlji će izaći u okviru koalicije za čitavu teritoriju Bosne i Hercegovine. U okviru koalicije Domovina će participirati na izborima u Republici Srpskoj, dok u Federaciji Bosne i Hercegovine SDU će biti u koaliciji Zajedno za promjene. Kenan Omerdić, predsjednik općinskog odbora Socijaldemokratske unije Bosne i Hercegovine Lukavac. Ono što je bitno istaći jeste da su obje koalicije prijavljene za sve nivoe vlasti, odnosno od državnog do kantonalnih nivoa na teritoriji federacije, a u Republici Srpskoj, dakle za parlament Narodne skupštine Republike Srpske, kao i za predsjednika Republike Srpske. Vas vjerovatno interesuje više područje Federacije Bosne i Hercegovine i naša ovdje izborna jedinica. Sama koalicija je nastala kao odgovor na trenutno političko stanje u Bosni i Hercegovini, ali isto tako je nastala iz potrebe okrupnjavanja političke scene u Bosni i Hercegovini i pravljenja jednog ozbiljnog projekta. Sam projekat koalicije Zajedno za promjene osmišljen je kao osvježenje politike u Bosni i Hercegovini, ali isto tako kao i drastična promjena kursa bosansko-hercegovačkog društva u kretanju prema euroatlantskim integracijama, za razliku od kursa koji smo do sada imali, odnosno nismo imali, i ova politika koju ćemo mi zastupati iće uglavnom u tom pravcu. Koaliciju Zajedno za promjene, koja će na predstojećim opštim izborima djelovati u većem bosansko-hercegovačkom entitetu, pored Socijaldemokratske unije, čine još Stranka pravde i pomirenja, Demokratska narodna zajednica, Stranka penzionera umirovljenika BiH, Liberalno-demokratska stranka i Stranka udruženih nezavisnih demokrata. Od predstojećih izbora pomenuta koalicija želi imati svoje predstavnike u svim nivoima vlasti. Tiče ambicija same koalicije na predstojećim izborima, ona je vrlo jednostavna, dakle to je svakako ući u vlast i imati svoje političke predstavnike u svim nivoima vlasti od državnog do kantonalnog nivoa. Kada kažemo ući u vlast, onda mislimo svakako da budemo dio vlasti, odnosno jedne koalicije koja će na osnovu sličnih programskih opredjeljenja najbolje zastupati interese svih građana. Mi smo svjesni da više nema politike u kojoj jedna politička partija ili dvije mogu obnašati vlast, dakle to mora biti dio šireg projekta gdje, opet ponavljam, zaista moraju biti programi, ako ne isti, onda slični. Mi nudimo nešto novo, nudimo novu energiju, nove ljude, nudimo nove ideje, stoga zaista smatramo ono također što je bitno u svemu tome, da mi te ideje možemo sprovesti i u djelo. Kada je u pitanju općinski odbor Socijaldemokratske unije Lukavac, oni su dali 3 kandidata, 1 za federalni i 2 kandidata za kantonalni nivo vlasti. Konkretno, ukoliko pričamo dakle o teritoriji općine Lukavac, socijaldemokratska, dakle govorit ću ime Socijaldemokratske unije unutar koalicije, Socijaldemokratska unija u toj preraspodjeli dobila 3 mjesta, i to 2 mjesta koja su obezbijeđena ženama i jedno mjesto obezbijeđeno za muškarca. Dakle, kandidatkinja SDU-a za federalni parlament bit će Begić Zlata, dok će za kantonalnu skupštinu iz Lukavca su predloženi Đuzić Amra i Kenan Omerdić. Dakle, svakako mi očekujemo od ovih predloženih kandidata da dadnu maksimum, da zastupaju politiku koja je dogovorena naravno na unutar stranačkim, ali i koalicionim sporazumima, i mi ne sumnjamo u tome da će oni na najbolji i adekvatan način predstavljati koaliciju.